I dalje u sunčanom jutru govorimo o 100 najvećih u Bosni i Hercegovini. Meni su se ovdje pridružili moji dragi gosti. To su Alena Ahmet-Spahić-Fočo, direktorica projekta 100 najvećih u Bosni i Hercegovini i Marinko Tomić, direktor kompanije Euro Express Brza pošta Banja Luka. Gospodo, dobro vam jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, hvala vama i pozdrav vašim gledaocima. Dobro jutro, bolje vas našli. Hvala vam lijepo. Evo 33. put, 33. godina kako se organizuje 100 najvećih u Bosni i Hercegovini. Uspjeli ste uprkos evo ovoj pandemiji koronavirusa koja je sve blokirala da to uradite. Mi vam čestitamo na tome. Kako će to izgledati sve ove godine? Ono što je interesantno jeste da smo mi naravno u sklopu ove sve priče koja se dešava razmišljali o tome da li nastaviti projekat i rekli smo da idemo dalje, idemo naprijed jer se to mora. Zašto je to važno? Zato što poslovne novine naravno ne samo da hoće da održe tradiciju, nego u saradnji sa analitičkom kućom LRC-om dobivaju relevantne podatke o poslovanju kompanija u Bosni i Hercegovini i vrlo je važno praviti analize poslovanja i raditi ih kontinuirano. Dakle, iako se nama čini daleko ta 2019. po kojoj mi pravimo te analize i rangiranja, ne možemo je preskočiti u jednoj ekonomskoj analitičkoj priči. Upravo zato što će ona da bude dobar reper kada sljedeće godine budemo upoređivali kako je prošla ova godina za firme u Bosni i Hercegovini, jer ćemo vidjeti recimo da prošle godine mnoge firme su poslovale uspješno, uspješnije nego prije i to ne možemo zanemariti. Ono što je također važno jeste da mi to radimo jedini u Bosni i Hercegovini, da se ovakve analize rade već godinama. Bitno je da radimo prema pokazateljima i podacima završnih računa koje sve firme predaju našim entitetskim agencijama. Odnosno, ove godine prvi put LRC nam je dostavio i bazu podataka iz Brčkog distrikta, tako da ćemo imati cjelovitu sliku privrede. A kada dajemo tu cjelovitu sliku privrede u javnost, kroz medije, šaljemo isto tako jednu poruku stranim investitorima, partnerima u regionu, sa kim oni ovdje mogu da rade, na koga mogu da računaju, s kim mogu da prave neke poslovne ugovore. Naravno, svi vole raditi sa uspješnima i sada mi tu priču širimo dalje, jer 100 najvećih nije priča samo dodjele priznanja u septembru. To je priča koja traje nekoliko mjeseci, koja ima svoju kampanju. Ove godine ta kampanja je pod nazivom Moramo naprijed, što je nekako i logično, jeli? Jer evo znamo da svako jutro nekako mnogi mediji započinju vijesti i priče o tome, izbrajaju se neke žrtve i sve to što je vezano za COVID, ta negativna jedna priča, ali privreda je ono od čega mi živimo. Također imamo, recimo, razgovarali smo sa privrednicima u jednoj razvijenoj opštini gdje kažu da su njihov sindikat rekao da žele da rade, da je to osnova da radnici žele i da im poslodavci samo daju uslove da oni to rade prema propisanim standardima koji su sada naravno vanredni. Tako da smo napravili puno uspješnih priča koje smo i objavili vezano za tu društvenu odgovornost i kako se u ovim uslovima može poslovati. A evo sa našim partnerima, jedan od njih je naš dragi partner Euro Express koji je sa nama tu 5 godina, baš o toj društvenoj odgovornosti ima šta reći. Tako, evo, spomenuli ste te sindikate i radnike, dakle svi govore u biti moramo naprijed, upravo ono što je vaš slogan i kako ste već rekli, vi jedini radite takvu vrstu analiza i to nam upravo sada je treba u ovom vremenu pandemije. Evo kad govorimo o 100 najvećih ove godine, koliko je ovaj projekat zapravo podstrek ostalim firmama da budu poslovno uspješni? Pa mi svake godine imamo određeni broj novih kompanija koje rangiramo. Dakle broj raste? Broj ove godine nešto nije porastao u odnosu na prošlu godinu. Vi ste malo prije spomenuli da će to biti 450. Mi već prema preliminarnim rezultatima imamo da je nekih 763 rangirane kompanije po različitim kriterijima.
I od te 763 negdje oko 270, više od 270 je novih. I svake godine imamo između 250 i 300 novih kompanija koje su rangirane, neke čak i po prvi put, što znači da bez obzira u svim uslovima u kojima se privreda Bosne i Hercegovine nalazi, da uvijek ima onih koji rade bolje, koji su i društveno odgovorni, koji zapošljavaju, investiraju, što je u stvari dobro i koji više izvoze. Ja. Kako da postanu, evo, firme, kad govorimo o tim firmama, puno ih ima, nabrojali ste neke, kako postati jedna od najvećih u Bosni i Hercegovini? Primjer radi, mi smo godinama radili te analize i vidjeli smo da su dugo godina javna preduzeća bila među prvima na listi. Međutim, zadnjih godina imamo trend da privatna preduzeća izbijaju jako visoko gore na liste, postaju igrači ne samo dobri na našem terenu, nego su i regionalni igrači. Tako da mi imamo čime da se ponosimo. Čak smo evo vidjeli u vrijeme pandemije da su bilo i potpisivanja ugovora sa stranim partnerima. Već su dolazili neki poslovi u Bosnu i Hercegovinu. Ono što je bitno i što je naša zadaća jeste da kroz ovu kampanju tokom nekoliko mjeseci ispričamo sve te priče, stavimo ih u javnost, stavimo ih u centar zbivanja, jer definitivno je privreda ono i u stvari firme i zapošljavanje ono od čega se živi. Ja vjerujem da ćete tekst naredne godine imati dosta posla kad se bude analizirala ova neobična godina. Evo gospodina Marinko, Euroexpress već 5 godina je nekako partner, ali ovaj godini ste se odlučili da budete generalni pokrovitelj 100 najvećih. Kako ste odlučili na ovu saradnju? Kako? Mislim, Euroexpress u sloganu svome, marketinškom, to jest i u nazivu, stoji uvijek ispred. Uvijek pokušavamo biti ispred ostalih, tako i u ovom trenutku kad svi pričaju o negativi, o pandemiji, o problemu, o izolaciji i nemogućnosti putovanja. Smatramo da treba postaviti jasne signale i da kažemo idemo, moramo naprijed, moramo dalje. Što privredi, a što i fizičkim licima stanovništva Bosne i Hercegovine, da kažemo, živimo s pandemijom trenutno, što ne znači da mora da se sakrivamo i da razmišljamo samo kako ćemo preživjeti. Moramo samo drugačije razmišljati, modifikovati možda i način poslovanja i način življenja i idemo dalje. I moramo naprijed, jel, kao što kaže vaš slogan. Evo, vi ste spomenuli neke podatke, dakle, preliminarno rangiranje obuhvatilo su 763 firme, od toga najveći broj u federaciji, potom RS-u i 30 firmi je registrovano u Brčko distriktu, jel tako? Najviše rangiranih kompanija dolazi, pa nekako, jel, očekivano iz kantona Sarajevo i Banja Lučke regije. Kada govorimo o firmama različitih profila, kolika je društvena odgovornost, evo, baviti se uopšte njima u doba pandemije, kada su, kao što znamo i moramo priznati, nekako upitna i radna mjesta? Pa upravo zato je bitno da se bavimo s njima. Zbog radnih mjesta dajemo signale. Postoji dalje, postoji način. Ja iz svog okruženja i radimo sa velikim brojem privrednih društava u BiH. Taj broj privrednih društava je porastao. Što znači da ljudi razmišljaju drugačije, razmišljaju o online prodajama, razmišljaju kako svoju robu prodati korisniku bez da dođe u radnju. Znači, ljudi razmišljaju drugačije. Razmišljaju takav način da moraju dalje, moraju naprijed, znači moraju naći način kako će poslovati i u budućnosti sa pandemijom dok god traje. Možemo onda dakle reći da je poslovna ta klima povoljna u biti u BiH, ako ste rekli da se povećava broj poslovnih subjekata. Trajalo je jedan period dok ljudi se snađu, vide šta ih je snašlo, da kažem tako, da bi počeli razmišljati drugačije. I evo, ja mogu da odgovorno tvrdim da je se povećao broj privrednih društava koji rade sa nama, što znači da privreda nije stala u potpunosti. Ne kažem da je u svakom segmentu optimalno, ali veliki broj privrednih društava se reorganizovao i kreće dalje. Ide dalje, idemo naprijed. Idemo naprijed. Evo, ovo je apsolutno dobra prilika i za poslovne subjekte, za firme da se nekako i nađu na jednom mjestu i da sarađuju, jel tako, jedni s drugima. Da, baš i ovaj projekat i svi naši projekti koje poslovne novine rade nekako imaju za cilj da
uvežu poslovne subjekte i da daju inpute i da daju javnosti, naravno, informaciju o tome ko je dobar i svi volimo, naravno, da smo u društvu uspješnih i da poslujemo sa uspješnim. Ono što je još interesantno jeste da ćemo mi ove godine, naravno, svake godine projekat 100 najvećih ima nešto novo i unese neke novine. Prošle godine, recimo, to bilo da smo po prvi put napravili regionalne nagrade i pozvali smo u Sarajevo sve regionalne najveće kompanije kojima smo dodijelili priznanje. Također, izašli smo prije dvije godine, odnosno tri, na tržište Crne Gore. Izašli smo i na tržište Srbije, tako da su prepoznale i firme u regionu, odnosno koliko je važan ovaj projekat, i sa projektom smo postali nekako i regionalni, ne samo regionalni igrač, da ne kažem, ali smo naravno na to ponosni i vidimo koliko te analize i regionalni podaci pomažu da se sagleda jedna slika uopšte sa ovog područja ekonomska i koliko te firme jedne sa drugima se uvezuju, naravno, svake godine i mogu da pogledaju gdje se ko nalazio i kako kokotira na rang listi, koliko je to bilo u svakoj firmi izvoza i zapošljavanja, ukupnog prihoda, jer to su neki indikatori koji će svako da pogleda prije nego što sa vama stupi u bilo kakav biznis kontakt. Evo, dakle, kao što ste rekli, 100 najvećih u Bosni i Hercegovini zaista je premaši apsolutno te neke granice i to postaje jedna dobra, pozitivna regionalna priča. Svi žele u biti da budu u trci za najbolje firme. Da, zato smo, pošla sam malo prije reći, pa da završim. Proširili smo projekat ove godine sa još jednom novom pričom. To je da smo odlučili da napravimo rangiranja i analize lokalnih zajednica, opština i gradova, tako da će to biti jedan dio projekta 100 najvećih, gdje ćemo da prikažemo kako su poslovale opštine i gradovi, imamo ih 140 u Bosni i Hercegovini u protekloj godini, koje su to tamo firme bile najjače u svakoj toj opštini, u svakom gradu, predstavit ćemo neke lokalne zajednice i to će biti isto tako jedan dobar segment koji će moći strani partneri, potencijalni investitori da pogledaju koja su to mjesta gdje je dobro ulagati, koja su dobra i pozitivna za saradnju. Drugi dio projekta koji nastavljamo, odnosno pod projekta, su žene u biznisu. Dakle, mi rangiramo također kompanije koje vode žene i njih nije mali broj koje se nađu svake godine na listi, tako da ćemo u tome istrajati ove godine, pa ćemo posebno podijeliti rang liste i na to, a onda ćemo tradicionalno uraditi 15 analiza djelatnosti, pa ćemo analizirati u svakoj djelatnosti koji su to najbolje firme po ukupnom prihodu. Tako da mi imamo šta raditi i već su neke procjene da će se na tim rang listama naći po različitim kriterijama oko možda 1500 uspješnih firmi. Zaista veliki broj. Evo, kao što ste rekli, sve ćemo znati, jel tako, u septembru. Znaćemo kojih je 100 najvećih u BiH. Da. I regije. Mi ostavljamo nekako za septembar, za kraj kampanje, koja će i sadržavati i ovaj segment serijala Moramo dalje, gdje ćemo da kroz priče uspješnih firmi napravimo jedan serijal video klipova gdje će privrednici ispričati na koji način, koji su to uspješni modeli poslovanja koji se mogu u stvari i na neke druge preslikati djelatnosti. Tako da u septembru naravno organizujemo završnu svečanost na kojoj ćemo dodijeliti priznanje 100 najvećih, gdje naravno proteklih godina mi smo okupljali 50 do 500 najuspješnijih privrednika iz Bosne i Hercegovine i regiona. Ove godine ćemo se prilagoditi onome kako nam bude krizni štab i ova situacija dozvoljavala. Mjere socijalna distanca, možda će taj broj biti smanjen, ali svakako projekat ne prestaje, nastavlja dalje i ulazi u svoju 34. godinu. Hvala vam lijepo što ste bili gosti Sunčanog jutra. Poštovani gledalci, evo, čuli ste 100 najvećih u Bosni i Hercegovini. Ko su oni, znaćemo u septembru ove godine.
godine. Ovo je definitivno jedna pozitivna priča koja, kako sam već malo prirekla, premašuje te granice Bosne i Hercegovine i polako postaje jedna dobra i regionalna priča.